Ali ono... Izvinite, gospodin Fukovic, samo kad pričamo o plaćenicima. Ti plaćenici koji dolaze u Ukrajinu, oni su navikli da dolaze na ratišta kao što je Sirija, Afganistan, gde to nije ozbiljno. Ovde kad dolaze, pitanje je da li će se vratiti. Jeste, ali kažem, Zapad ima taj široki spektar mera koje može da preduzme. Mi ne smemo zaboraviti da Zapad uopšte situacija na terenu nije od presudnog značaja. Znači, ona ima neki svoj značaj, ali nije presudna. Oni ključnu borbu vode na nivou percepcije, na nivou propagande.